Kao što se i očekivalo, nastavak 18. sjednice Tesličkog parlamenta obilježio je nastavak smjene kadrova Srpske demokratske stranke. Izglasane su odluke o smjeni direktora opštinske turističke organizacije i Centra za socijalni rad, kao i odluke koje se odnose na članstvo u upravnim odborima. Ono što je posebno interesantno jeste da je ponovo izglasana odluka o smjeni Mladena Kovanušića, za kojeg je Okružni sud u Doboju utvrdio da je bespravno smijenjen na funkciji direktora Doma zdravlja. Sud je naložio da se ponište rješenja sa prethodne sjednice gdje je došlo do toga i mi smo to ispoštovali, međutim skupštinska većina je ponovo tražila smjenu direktora Doma zdravlja i naveli su neke druge razloge, vidjet ćemo šta će sud odlučiti, nisam kompetentan da dam tu neko svoje viđenje jer sigurno da su oni nadležni za to, ja mislim da će gospodin Mladen Kovanušić vjerovatno ponovo tužiti opštinu i možda dobiti spor ponovo. U Srpskoj demokratskoj stranci kažu da je ponovo na sceni pravno nasilje i politički avanturizam nesavjesnih odbornika koji će debelo koštati opštinski budžet i građane opštine Teslić. Imali smo i na današnjoj sjednici i skupštinsku, imali smo i sudsku odluku koja je poništila nezakonita rješenja, međutim grupa odbornika, odnosno nova skupštinska većina koja se stavila iznad zakona i ponovo je donijela odluku koja poništava tu sudsku odluku i stavljaju se iznad samog zakona. Nakon ove sjednice evidentno je da u lokalnom parlamentu Teslića novu skupštinsku većinu čini 19 odbornika PDP-a, SNSD-a, DNS-a, Srpske radikalne stranke, Srpska u sigurne ruke, SDA, SDP-a i Nezavisnog kluba odbornika, dok je u opoziciji ostalo 10 odbornika SDS-a i Socijalističke partije.